je Ukrajina rat, najnovije vesti. Zastrašujući ruski legionari ulaze u Ukrajinu, kako je najavljeno posle nove godine. Testiranje prvih primjeraka nove generacije borbene opreme legionara, uključujući perspektivne šlemove i nišane, počet će odmah nakon novogodišnjih praznika, a za glavnog izvršioca projekta određen je Centralni istraživački institut za precizno inženjerstvo, izjavljuju ruski mediji. Mediji primećuju da je ovaj izbor bio logičan ishod. Upravo je ovaj institut predvideo stvaranje borbene opreme prethodnih generacija, barmica i ratnika. Saradnja na projekt uključila je i koncert Kalašnjikov, centar materijala visoke čvrstoće, ojačani kompoziti, programere zaštitne opreme Kiras, tehnikom i druge. Od vremena rada na ratniku naša preduzeća nisu mirovala i uspjele su da kreiraju nove perspektivne modele zaštitne opreme, malokalibarskog naoružanja i druge opreme. To će nam omogućiti da završimo istraživački rad na legionaru u okviru roka koje Federacija Ruskog ministarstva odbrane smanjila sa početne 2 ili 3 godine na godinu dana, otkrivaju mediji. Jesen 2022. izvor u vojno-industrijskom kompleksu otkrio je da će oprema vojnika budućnosti koja se razvija da zameni ratnika zvati legionar. Istovremeno u okviru ovog istraživačkog rada pojavio se novi pravac, sistem robotske podrške. Oleg Faustov, zamenik generalnog direktora preduzeća Armokom, koji učestvuje u projektu, rekao je da bi legionar trebalo da ima oklopni šlem sa sistemom proširene stvarnosti, koji može da prima podatke od dronova. Osim toga, ruska odbrambena industrija razmatra mogućnost da za legionara stvori odelo gvozdenog čoveka od kompozitnog oklopa, koje može u potpunosti da pokrije telo borca.